Talentovani napadač Bečke Austrije Muharem Husković dobio je pred poziv selektora reprezentacije Austrije Ralfa Ragnika za predstojeće duele sa Belgijom i Azerbeđanom. Husković bi u slučaju potencijalne povrede nekog od aktuelnih napadača mogao dobiti poziv, a Bosna i Hercegovina bi u tom slučaju i zvanično izgubila ovog mladog centarfora koji je prošao sve omladinske selekcije Austrije. Ove sezone je upisao 14 nastupa i postigao 3 gola. Inače, Muharem je rođen u Austriji 2003. godine, a njegovi roditelji su porijeklom iz naše zemlje, tačnije Čajnića i Brčkog. Nakon prošlogodišnje veoma teške saobraćajne nesreće, brzo se vratio na teren, a tada je u oporavku imao podršku Zvijezdana Misimovića, direktora Nogometnog futbalskog saveza Bosne i Hercegovine.